Do srede 18. juna prognozira se promenljivo i svežije vreme, povremeno sa kratkotrajnom kišom, pljuskavima i grmljavinom. Lokalno su mogući i obilniji pljuskovi, preko 20 litara po metru kvadratnom. Temperatura vazduha bi bila u granicama višegodišnjeg proseka za drugu dekadu juna. Prema prognoziranim vrednostima, u narednom desetodnevnom periodu na većem delu teritorije Srbije prevladavaće normalni uslovi vlažnosti, dok će na severu i severoistoku zemlje biti umerena do ekstremna suša. Brojnost kukuruznog plamenca je manja nego ranijih godina i na većini mesta je naseljeno 3-5% biljaka kukuruza ovom štetočinom. Trenutno je veći deo populacije u fazi prva dva larvena stupnja, mada se mogu naći i jajna legla. Preporuka je da se uradi pregled povrtarskih kultura. Ukoliko se konstatuje prisustvo plamenca u narednih nekoliko dana, primeniti Syngentine preparate Afirm i Volium Targo. Na svim lokalitetima se vinova loza nalazi u fenofazi precvetavanja. Padavine koje se najavljuju ovih dana mogu stvoriti nove uslove za razvoj plamenjače. Tretman vinove loze od sive truleži, botritisa, preporučujemo preparat kompanije Syngenta Switch. Ponovo su se stvorili uslovi za tretmane protiv gumozne plamenjače, crne pegavosti i antraknoze bostana. Preporuka je da se bostan koji se nalazi u fazi cvetanja, plodonošenja ili su im se vreže počele dodirivati, što pretretiraju sa Ortiva Opti. Sledeće tretmane planirati za 7 do 10 dana. U svim regionima Srbije veliki je pritisak prouzrokovača plamenjače krompira, ali i crne pegavosti. Gde su tretmani rađeni pre više od 7 dana, stvorili su se uslovi za ponovne tretmane protiv plamenjače i crne pegavosti krompira. Preporuka je da se urade tretmani na onim parcelama gde se krompir neće vaditi narednih 15 dana i to preparatima Ridomil Gold i Skor. Na voću i malinjacima uočeno je izvesno žutilo lišća, chloroza, usled nedostatka gvožđa. Preporučujemo preparat Sekvestrem.